Muškarcima u Srbiji stižu pozivi za vojsku. Ima li to veze s Vučićevom izjavom da će u Bosni i Hercegovini nakon 12. jula biti mnogo teže? Nenad Čanak, jedan od vodećih opozicionih političara u Srbiji koji 32 godine vodio Ligu socijaldemokrata Vojvodine, objavio je da su u Srbiji počeli stizati pozivi za vojnu vježbu. Mom mladom prijatelju je jutros ostavljeno ovo obavještenje, da se javi u sud. Adresa je Braće Jovandić 4. To nije sud, nego vojni odsjek. Pismo je poziv na vojnu vježbu. Kada sam ja dobio 1991. godine takav poziv, završio sam u ratu. Ne igrajte se, djecu ne damo, napisao je Čanak. Neki srbijanski mediji su naveli da muškarcima širom Srbije stižu ili su stigle plave koverte od Ministarstva odbrane, da se radi o redovnom pozivanju vojnih obveznika prevedenih u rezervni sastav, što u praksi znači da ih mogu očekivati svi oni koji su stariji od 30 godina, a koji nisu odslužili vojni rok. Komentar na ovo i odgovor na pitanje ima li to veze sa izjavom Aleksandra Vučića, predsjednika Srbije, da vjeruje da će situacija poslije 12. i 13. jula u Bosni i Hercegovini biti mnogo ozbiljnija i teža, zatražili smo od vojnog analitičara Nedžada Ahatovića. To su sad razne špekulacije. Ne mislim da Srbija ima u planu nasilnu akciju i da bez pomoći Rusije može poduzeti takvu aktivnost, a Rusija je zauzeta ratom u Ukrajini. Nije isključeno izazivanje nereda, podrivanje ustavnopravnog poretka, političke tenzije, politička nestabilnost, kao što radi na Kosovu i u Crnoj Gori. A što se tiče vojske, ona ne može iznijeti takvu aktivnost. Ta opcija otpada. Srbija ništa ne može samostalno bez neposredne pomoći Rusije, kazao je Ahatović. Dodao je da je pri tome NATO podigao stepen pripravnosti od Baltika do Crnog mora. Srbija, Kosovo i Bosna i Hercegovina, koje nisu članice NATO-a, ostaju u njegovoj dubokoj pozadini i tretirat će ih kao unutrašnji interes. Kazao je da se dosta stvari promijenilo koje ne idu u korist kada je u pitanju neki konflikt, te da zato Milorad Dodik, predsjednik RS-a i predsjednik SNSD-a govori o mirnoj disoluciji. Rekao je da će Srbija poduzimati takve vrste aktivnosti vojnih vježbi samo da bi ispitivala teren i reakcije. Napeto je i sve podsjeća na 1992. godinu. Živim u nadi da su Schmidt i ostali shvatili ko je Dodik, piše za Oslobođenje Šukrija Meholjić. Unaprijed planiran i detaljno organizovan monstruozni genocid kulminira u Srebrenici u julu 1995. godine, kada su vojne i paravojne jedinice Srpske vojske i policije Republike Srpske i Srbije izvršile pred očima svijeta u takozvanoj zaštićenoj zoni UN-a Srebrenica masovnu likvidaciju preko 8.000 nedužnih Bošnjaka Srebrenice i okolnih opština, među njima i mog brata sa dva sina i sina moje sestre. Da, bio sam svjedok istine o učešću vojnih i paravojnih snaga iz Srbije o oružanoj agresiji na moju domovinu Bosnu i Hercegovinu. Naime, u zapadnom pograničnom dijelu Srbije, u mjestu Ljubovija, 16 km udaljenom od Srebrenice, vidio sam svojim očima 13. aprila 1992. godine toliko srpskih vojnika na ulicama da sam se ekstremno zabrinuo. Tri dana poslije napadnuta je Srebrenica od istih tih srpskih vojnih snaga, a uz pomoć srpske jedinice, takozvane Arkanovci, Srpska dobrovoljačka garda, koji su potpuno opljačkali grad, a 8. maja zapalili desetine kuća u kojima je izgorjelo 12 Bošnjaka i ubijeno još 18 u centru grada. Istog dana je u okolnim selima ubijeno 30 ljudi. Od aprila 1992. do aprila 1993. godine je u Podrinju ubijeno isto toliko Bošnjaka koliko i u genocidu u Srebrenici 1995. Samo na školskom igralištu ispred osnovne i srednje škole u Srebrenici je 12. aprila 1993. godine od granata ispaljenih sa srpskih položaja ubijeno 74, a ranjeno oko 100 Bošnjaka, najviše djece iz Srebrenice i Podrinja. Za ovaj masakr još niko nije odgovarao.
Usporeni genocid je započeo, dakle, 1992. godine, kad i agresija na Bosnu i Hercegovinu. I to ne samo u regionu Srebrenica, nego istovremeno u mnogim gradovima širom Bosne i Hercegovine, počevši od Prijedora pa do Višegrada. Taj unaprijed planiran i detaljno organizovan monstruozni genocid kulminira u Srebrenici u julu 1995. godine, kada su vojne i paravojne jedinice srpske vojske i policije Republike Srpske i Srbije izvršile pred očima svijeta u takozvanoj zaštićenoj zoni UN-a Srebrenica masovnu likvidaciju preko 8000 nedužnih Bošnjaka, Srebrenice i okolnih opština. Među njima i mog brata sa dva sina i sina moje sestre. Srpske vojne jedinice sa zloglasnim komandantom Ratkom Mladićem na čelu su s lahkoćom izvele finiš planetarnog zločina. Brutalni zločin genocida jer su znale da mirovne snage UNPROFOR-a neće reagovati. Zašto? Neko zna odgovor, odnosno dogovor. Međunarodni sud pravde u Hagu je 2007. godine presudio da je u Srebrenici izvršen genocid za koji su odgovorne vojska i policija Republike Srpske, a da je Srbija simbolično odgovorna samo zato što nije spriječila taj genocid. Politički i vojni vrh Srbije je znao da je istina drugačija od one u presudi, koju su sve do maja ove godine vješto skrivali. Sad, kad međunarodni rezidualni mehanizam za krivične sudove u Hagu donosi, nakon 20 godina dugog sudskog procesa, pravomoćnu presudu Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću, bivšim čelnicima Službe državne bezbjednosti Srbije, kojim ih proglašava krivim i određuje im zatvor od po 15 godina, srpski vlastodržci konačno moraju prihvatiti sudski presuđenu istinu. Dokazano je da su Stanišić i Simatović bili dio udruženog zločinačkog poduhvata, dio plana za počinjenje stravičnih zločina, među kojima je nasilno uklanjanje i progon nesrpskog stanovništva iz Bosne i Hercegovine. To nisu bile nikakve paravojne jedinice, što su Beograd i Banja Luka godinama tvrdili, nego jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, odnosno državne bezbjednosti, koja je dio tog ministarstva. Pravni eksperti će, siguran sam u tom, analizom ove historijske presude koja mijenja percepciju karaktera rata u Bosni i Hercegovini, praktično dokazati da se radi o agresiji Srbije na Bosnu i Hercegovinu i negirati svaku priču o građanskom ratu i takozvanom nesretnom sukobu. Presuda Stanišiću i Simatoviću ima poseban značaj jer vraća nama preživjelim žrtvama dignitet i vjeru u međunarodno pravo i pravdu. Očekujem da će nakon ove presude Srbija biti proglašena odgovornom za međunarodni ratni zločin i direktno učešće u genocidu u Srebrenici te krivično odgovarati za agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Da je Međunarodni sud pravde u Hagu, kad je 2007. godine odlučivao po tužbi Bosne i Hercegovine protiv tadašnje Socijalističke Republike Jugoslavije za genocid, imao ovu presudu, sigurno bi donio drugačiju odluku. Majke Srebrenice već spremaju tužbu protiv Srbije i bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska. Žalosno je da dio međunarodne zajednice blagonaklono gleda na projekat srpskog svijeta, koji je nastavak projekta Velike Srbije. Presuda bivšim šefovima Službe državne bezbjednosti Srbije je konačna pravna osuda projekta Velike Srbije, iza kojeg su 90-ih stajale obavještajne strukture Srbije, kao i presuda aktuelnom projektu takozvanog srpskog svijeta, iza kojeg također stoje sadašnje obavještajne i političke strukture Srbije. Presudom Stanišiću i Simatoviću, kao i ranijom presudom u predmetu Prlić i ostali, kojom je utvrđena agresija Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu, pravno se definiše karakter minulog rata kao dvostruka agresija na Bosnu i Hercegovinu. Kao preživjela žrtva iz Srebrenice, pitam se da li će se i poslije ovih pravosnažnih presuda i dalje nastaviti sa negiranjem genocida, relativiziranjem ratnih zločina i glorificiranjem presuđenih ratnih zločinaca. Zastrašujuća je izjava presuđenog ratnog zločinca Darija Kordića, koji nedavno reče i dobi aplauz, da bi sve opet ponovio, a robijao je za zločine i ubijstvo 116 Bošnjaka u Ahmićima kod Viteza. Strašno.
predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Dragan Čović, stranke čiji je Kordić također član, šuti i time odobrava budući zločin i oživljava Tuđmanovu ideju o velikoj Hrvatskoj. Ja kao žrtva neću i ne mogu da šutim jer me se tiče i ne samo mene. Ipak ohrabruje činjenica da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine već formiralo predmet protiv ratnog zločinca Darija Kordića zbog izazivanja nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti među konstitutivnim narodima i nacionalnim manjinama u Bosni i Hercegovini. Danas svjedočimo da nam međunarodna zajednica nudi embargo na demokratiju i poštivanje osnovnih ljudskih prava, pomirujuće dogovore i planove koji u konačnici vode ka potpunoj razgradnji BiH društva sa izvjesnom podjelom zemlje kao krajnji rezultat. Visoki predstavnik Međunarodne zajednice za Bosnu i Hercegovinu Christian Schmidt naziva genocid u Srebrenici situacijom u stilu genocida, dakle ne priznaje ga, a na višegodišnju antidejtonsku, opasnu i štetnu separatističku retoriku i prijetnje odcjepljenjem od Bosne i Hercegovine predsjednika entiteta Republika Srpska Milorada Dodika reaguje tako blago da autokrat, ultranacionalist i okorjeli nekažnjeni negator genocida u Srebrenici Milorad Dodik ovih dana javno na sastanku psuje genocid u Srebrenici. Kakvo vrijeđanje žrtve, kakav srpski vođa mrzitelj nesrba, kakav nečovjek. Ovakav Dodik, koji inače ne priznaje ni instituciju OHR-a, državu Bosnu i Hercegovinu i njen ustav, neometano priprema korak po korak sve što mu je potrebno za iskorak iz Bosne i Hercegovine, pa tako nedavno javno izjavi. U našem trezoru postoje spremni svi zakoni, uredbe i podzakonski akti da poslije sat i po skupštinskog zasjedanja Srpska postane nezavisna država. I nije lagao. Narodna skupština BiH entiteta Republika Srpska je na prijedlog Dodika 27. juna ove godine donijela zakon o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojim se suspenduje provođenje odluka Ustavnog suda na prostoru RS, što je direktni udar na Dejtonski mirovni sporazum i ustavnopravni poredak Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt konačno reaguje upotrebom takozvanih bonskih ovlasti i poništava ovaj antiustavni zakon Narodne skupštine RS-a. Dodik to ne prihvata i dodatno najavljuje referendum o statusu entiteta RS, što će reći pripajanje RS-a Srbiji. Očekuje nas veoma neizvjesno politički turbulentno ljeto. Ranije je visoki predstavnik udovoljio zahtjevima predsjednika HDZ-a BiH Dragana Čovića, a na uštrb prava Bošnjaka kao većinskog naroda kako u entitetu Federacija BiH, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Dosadašnji oportunizam međunarodne zajednice po pitanju Dodikove, ali i Čovićeve politike jeste ravno gašenju vatre benzinom. Dodik je više u Beogradu nego u Banjoj Luci, a često je i u Moskvi. Ali ipak, dok Dodik odlikuje Putina, a Putin Dodika, dva američka bombardera B-1B Lancer vrše niski prelet preko Sarajeva i još nekih mjesta u Bosni i Hercegovini, manifestirajući čvrsto partnerstvo Sjedinjenih Američkih Država i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Umjesto srpske katarze i pojave srpskog Vilija Branta, koji bi mogao smoći snage da stane pred svoj narod i sve nas, te istinski prizna i osudi agresiju na Bosnu i Hercegovinu, pokloni se žrtvama sudski dokazanog i presuđenog genocida u Srebrenici, pokaje se, izvini i zatraži oprost za monstruozna nedjela koja su pripadnici srpskog naroda počinili nad nedužnim civilima, imamo oživljavanje Velike Srbije, avete povampirenog četništva i udruženog zločinačkog poduhvata. Bosna i Hercegovina je u fazi zamrznutog sukoba. Na djelu je pred očima licemjernog svijeta svakodnevna psihološka agresija na bošnjačku kulturu pamćenja, ponižavanje žrtve, pravosudne istine i autoriteta svjetskih sudova. Svjedočimo najvećoj političkoj i pravnoj krizi od završetka rata. Situacija je ekstremno napeta, nesigurna i neodoljivo podsjeća na stanje iz 1992. godine.
Na sceni je planski osmišljeno istrajavanje na ideološkoj kamuflaži stvarnosti i gruboj demontaži historijske istine. Pokušavaju nas ubijediti da je mlijeko crno, odnosno nije bilo šta je bilo, nego je bilo kako mi kažemo da je bilo. Snažan vjetar u leđa dobijaju ovakve politike bosanskih Srba i Hrvata od svojih bratskih matica Srbije i Hrvatske. Ne znamo da li više boli daljina genocida ili blizina njegovog poricanja. Ko to gasi i zašto svjetlo istine o genocidu? Hoće li Bosna i Hercegovina opet krvariti? Hoće li nas opet voditi na klaonicu? Dokle ćemo biti taoci međunarodne zabrinutosti i nespremnosti svijeta da nam istinski pomogne? Živim u nadi da su Schmidt i ostali međunarodni zvaničnici u Bosni i Hercegovini i van nje konačno naučili lekciju i shvatili ko su Dodik i njegovi istomišljenici i da će ovog puta napraviti značajan iskorak iz te zabrinutosti te pravno valjano i ljudski odraditi zadaću svog mandata, kazniti rušitelje mira, sigurnosti, opstojnosti Bosne i Hercegovine i reći stop ovom povampirenom političko-diplomatskom fašizmu. Gradimo mostove među ljudima, a ne zidove. Ne zaboravimo Srebrenicu, ona je mjesto najveće boli, suza s bosninog lica i crna mrlja na savjesti čovječanstva. Svjetlo istine o gnusnom zločinu genocida u Srebrenici mora vječno sjati. Neka živi moj rodni kraj Srebrenica i moja domovina Bosna